Za najsiromašnije slojeve stanovništva od danas je počela sa radom Narodna kuhinja u Vranju, dok će ciklus trajanja isporuke hrane trajati 9 meseci. U skladu sa planiranom dinamikom mi danas krećemo sa realizacijom programa Narodne kuhinje za sezonu 2020-2021. Kao što smo i ranije najavljivali, ovo je planirani prekid u trajanju od 3 meseca koji je trajao u toku juna, jula i avgusta meseca ove godine, period koji smo iskoristili za vršenje svih neophodnih priprema kako bi u ovu sezonu realizacije ovog značajnog socijalnog programa ušli što spremniji. Za to vreme je završen tender i izvršena nabavka namirnica, izbor dobavljača, tako da smo danas u jednom renoviranom prostoru počeli sa realizacijom programa. Podsjetio bih da hranu svakog radnog dana pripremamo za 450 korisnika. Narodna kuhinja u Vranju će svakodnevno biti na usluzi za oko 450 korisnika sa zadovoljavajućim kvalitetom hrane, dodao je sekretar Crvenog krsta.